Gost Vesti Fox, sam ministar odbrane Dragan Šutanovac. Dobroveče, ako je dobro, vratili ste se upravo iz Užica. Istraga će pokazati šta je uzrok ove tragedije, ali šta bi prema sada dostupnim informacijama moglo da dovede do eksplozije Baruta? Pa, mislim da bi bilo jako nezahvalno speku spekulisati šta je to što je dovelo do nekoliko uzastopnih eksplozija Baruta, imajući vidu da imamo sedam poginulih lica i zaista bilo koga optretiti, obtužiti ili okriviti ne bi bilo primereno. Očekujem da oni koji su da kažemo, oblašćeni ispred države uradi istragu i da daju konačan, konačan sud. Ono što je bitno reći, ovo je zaista prva i najveća tragedija koja se desila u prvom Partizanu Užice. To je jedna fabrika koja je uvek bila stabilna i nije imala takve situacije. Poslednja ovako velika situacija se desila 1995. godine u Fabrici Grmeć i zaista smo svi, da kažem, iznenađeni i blagorečno i šokirani događaju. Ima li vlada, odnosno, da li će imati neki mnogo precizniji preventivni plan da bi se ovakve situacije ili tragedije isprečile? Morate znati da, da postoji apsolutno procedura poslovanja sa, sa tom vrstom robe, da se ništa ne radi ad hoc i da, da naprosto u, i u pripremi, obuci, edukaciji radnika postoje određene procedure i da postoje propisi koji se sigurno poštoju. Ono što je bitno reći je da, da oni sistemi koji su trebali da, da daju alarmi, da uključe vodu za gašenje i na kraju krajeva da se ugasi struja koja je ugašena, svi su funkcionisali. Niko ne može da precizno kaže zbog čega je došlo do, do eksplozije, imajući vidu da je poznato da baruti gore, a ne eksplodiraju i to je u stvari najveća enigma. Ono što je... Što sad možda se kaže, ali kažem nezvanječno, to je da, da osobe koje su poginule nisu poginule usled eksplozije, već usled posljedice koje su nastale a To je pre svega dim i barutni gasovi. Smatrate li da je potrebna modernizacija namenske industrije? Naravno da smatram da je potrebna modernizacija namenske industrije, pogotovo imajući u vidu da je to industrija koja je 1999. godine praktično celokupno porušena. Ova fabrika je imala sreću da bude u to vreme sreću da bude u planini, a sada je to veće opterećenje za fabriku, pa da ne bude porušena, kažemo, u to vreme. Ono što je bitno reći, mi smo zaista učinili maksimalne napore u protekli godine i po dana da vratimo našu namensku industriju na svjetsko tržište i da danas budemo najveći izvoznici naružanja vojne opreme u regionu, a i svakako taj deo naše privrede smanjuje smo trgovični deficit i mislim da uz modernizaciju bi taj rezultat mogo da bude mnogo bolji. Razgovarali smo više puta na vladi na koji način možemo to da učinimo. Nažalost, svjetska ekonomska kriza uskratila je sredstva i namenjena za, za te fabrike, ali mislim da to u budućnosti mora da se uradi jer naprosto investiranje u te fabrike je investiranje u budućnost Srbije imajući u vidu da su te fabrike od strateškog značaja za sistem odbrane, a i kao izvoznici su, su jako dobar potencijal. Fabrika Prvi partizan Užice izvozi u ovom trenutku 95% svojih proizvoda, preko 55 milijuna dolara u ovoj godini, to je 20% povećanje odnosno na prošlu godinu i očekujemo da u sljedećoj godini bude 30% povećanje, što, što ukazuje zaista da imaju kapacitet i da ukoliko bi ga proširili, onda bi bilo još bolje. Hvala što ste bili gost Fox Televizija. Hvala